Poštovana gospodo, danas imamo ovu konferenciju naučnu o energetskoj bezbednosti Evrope i njenim refleksijama na Republiku Srbiju i Republiku Srpsku. Evroazijski bezbednostni forum skoro od samog početka baštini jedno od tih pitanja veoma bitnih iz domena bezbednosti, a to jeste energetska bezbednost. Smatramo da ona u novijoj istoriji, posebno u zadnjoj deceniji, postaje sve više značajnije pitanje u okviru opšte bezbednosti i da je u mnogome uslovljava. Evropska bezbednost u dobroj meri je upravo uslovljena energetskom bezbednošću. Postoji jedna prirodna veza i spoj između Ruske federacije kao imaoca energetskih resursa, prvenstveno govorimo o gasu, i korisnika Evropske unije i drugih država Evrope koji nisu članice Evropske unije. Međutim, u zadnje vreme sve više Sjedinjene Američke Države neposredno, a takođe i posredno preko regionalnih organizacija kao što su NATO i Evropska unija, pokušavaju da protivprirodno sprečavaju te prirodne veze, ugovore, dogovore, projekte, izgradnju novih gasnih kapaciteta. Reprezent toga u međunarodnoj javnosti i u medijskoj pažnji jeste sve ono što je vezano za Severni tok 2. Očigledno je da Sjedinjene Američke Države ne žele taj prirodan spoj između Evrope i Ruske federacije iz više razloga. Zato što dolazi do prirodne veze i spoja te dve, da kažem, države ili vodećih država Evropske unije i Ruske federacije i da je to jedan prirodan spoj i za budućnost. Sjedinjene Američke Države žele da ukidanjem ili uskraćivanjem ruskih energetskih potencijala Evropskoj uniji nametnu svoje kapacitete i svoje proizvodnje gasa po daleko većim cenama, da automatski utiču na smanjenje bruto društvenog proizvoda Ruske federacije i mogućnost ulaganja u dalji privredni razvoj, a i jačanje odbrambenih kapaciteta Ruske federacije i njeno izrastanje u globalnu silu kakva već danas jeste. Dakle, možemo na samom uvodu reći da kroz ove teme iz različitih uglova posmatraće se istraživati instrumentalizacija energetske bezbednosti u svetu, u političke, bezbednosne, vojne, ekonomske i druge svrhe i takođe možemo reći, nažalost, da do te instrumentalizacije energetske bezbednosti dolazi i u Srbiji i nije slučajno da je dosta analitičara komentarisalo i posljednji izbor i postavljenje ministarke Zorane Mihajlović na to mesto ministra za rudarstvo i energetiku, da je došla preko određenog lobiranja i da je to smišljeno da se ispune neka očekivanja Zapada u toj dimenziji odnosa Republike Srbije prema vezama između Ruske federacije i Republike Srbije oko različitih energenata, pa između ostalog i oko gasa. I vidimo da u tom smislu i medijski su ispoljena izvjesna neslaganja između Bajatovića kao direktora Srbijagasa i nje i ciljeva koje ona želi u svom mandatu da sprovede. Jasno je prepoznatljivo da to nisu samo njeni ciljevi, nego da su u dobroj meri sugerisani sa zapada. Takođe, svedoci smo kršenja međunarodnog prava u pogledu energetskih projekata. Vidimo da se bez ikakvog obrazloženja i bez ikakvog pardona uvode sankcije prema privrednim subjektima koji učestvuju u izgradnji energetskih projekata kao što su Severni tok 2, zatim da su minulim godinama
pojedini subjekti sa zapada i vodeće sile zapada učinile sve da onemoguće izgradnju južnog toka, da bi se nakon dodatnih usaglašavanja izgradio Turski tok, a nakon toga Balkanski tok, koji je našoj zemlji dao preduslove za ubrzani razvoj privrede, kao i za izgradnju mnogih projekata u okviru elektroindustrije koji će smanjiti emitovanje štetnih materija i gasova po životnu okolinu i po zdravlje ljudi. Pre svega mislim na izgradnju gasnih elektrana, a kao izgradnju nove mreže za područja i prostore u samoj Srbiji i neposrednom njenom okruženju i da se gas učini dostupnim i u Republici Srpskoj i u mnogim regionima u susedstvu i poput Federacije Bosne i Hercegovine, a i poput Republike Hrvatske, a možda i Makedonije, ukoliko ona izrazi spremnost da i sa ove strane dovodi gas na njen prostor. Također smo svedoci da zbog tih energetskih mjera preduzeta je sa zapada pod orkestriranjem Sjedinjenih Američkih Država i čitava diplomatska ofanziva u funkciji diskreditovanja Rusije pod različitim izgovorima vezanim za ukrajinsku krizu, za obaveštajnu delatnost, za proterivanje diplomata. To je počela Amerika, nastavila Češka, pa evo i pribaltičke države. Sigurno su mnoge još države članice NATO i Evropske unije izložene diplomatskim pritiscima da učine slično kao što su i ove države. Cenimo da ova tema ostaće u centru pažnje i narednih godina prirodno, zato što Sjedinjene Američke Države na istoku Evrope kroz ovu liniju podele žele da učine sve da države u prvoj liniji, pre svega Baltičke zemlje, Poljsku pa i Rumuniju, učine vezanim za svoje gasne energetske potencijale, u čemu je izgrađena ili se dograđuje i izgrađuje nova infrastruktura, i da sve to malo, ukoliko ne budu učinili sve da Nemačku udalje od Rusije i da prekinu Severni tok 2. To Nemačka sada jasno kaže da ne želi, ali pitanje je od nove vlasti kako će se odnositi prema tom pitanju, pogotovo ako zeleni budu učestvovali u većoj mjeri u vlasti Nemačke u narednom mandatu. Za uvod toliko i jedna sad napomena, sve vas posebno pozdravljam ispred Ničifora Aničića kao predsjednika Udruženja srpskih domaćina. Ovaj pozdrav sam imao obavezu da prenesem jer sam kontaktirao sa njim prethodnih dana u neposrednoj pripremi ovog događaja i posebno je pozdravio kolege iz Ruske federacije, jer valjda i u tim poslovima u Južnoafričkoj republici neposredno i tesno sarađuje i sa predstavnicima ruskih firmi.